U Novom Sadu danas pretežno sunčano. Jutarnja temperatura iznosila je 11 stepeni, tokom dana do 21. Slab severozapadni vetar duva brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je i danas povišen i iznosi 1026 milibara. Pretežno sunčan dan biće i sutra. Jutarnja temperatura iznosit će 8 stepeni, dok će tokom dana živo u termometru dostići 21. podeok. Umeren severozapadni vetar duvaće brzinom do 5 metara u sekundi. Vazdušni pritisak će i sutra biti povišen i iznosit će 1016 milibara. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo podsjećaju da počinje berba oraha, kasnih sorti jabuka i kruške. Nastavlja se i berba lešnika, a aktualno je i kalemljenje. To visoke temperature u posljednjih nekoliko nedelja uticali su na kvalitet kod većine voćnih vrsta. Ove visoke temperature odrazile su se na kvalitet plodova, pre svega kod većine voćnih vrsta plodovi su dosta sitni u odnosu na godine kada je normalna količina padavina. Pored toga masovna je pojava ožegotina i te ožegotine se dešavaju ne samo na plodovima, nego već i na listovima i mladarima. U narednim danima možemo očekivati promenljive vremenske prilike. Pretežno sunčano i toplo biće još sutra, dok nas od četvrtka očekuje pad dnevnih temperatura kao i mogućnost padavina. Jutarnje temperature kretaće se u intervalu od 7 do 12 stepeni. Dan sa najnižom dnevnom temperaturom biće subota sa 14, dok će najtopliji biti četvrtak sa 24 stepena. Hroničnim bolesnicima se savjetuje oprez usled očekivane biometeorološke situacije. Najizraženije tegobe mogu osjetiti astmatičari i srčani bolesnici. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu glavobolje, problema sa snom i razdražljivosti.